Marko Đedović uvijek iznese neke interesantne, zanimljive stvari kad ima intervjue za razno razne portale. Ovoga puta Marko Đedović za portale je otkrio i da najveća reality zvijezda ulazi u Zadrugu 6. Dalila će vjerovatno ući ponovo za neki veći honorar. Ona će u narodu ostati upamćena kao neko koji uradio šta je uradio. Kupit će još neki automobil i to je to. Dejan, s obzirom na to da je pobjedio, mislim da nema namjeru da ulazi. A koliko sam čuo, oboje imaju dosta kazni, pa im na kraju neće ostati mnogo para. Jedina koja je nastavila da živi normalnim životom nakon Zadruge je Nadica. Ona nosila tacne i prije i sada i živi normalan život, rekao je Marko Đedović. Mnogi su rekli da će Dalila vjerovatno ući u Zadrugu 6, ali isto tako narod je prokomentarisao da će taj isti Marko Đedović ući u Zadrugu 6. Nama ostaje da saznamo, da vidimo još jako malo, to je još nekoliko dana, jer je avgust već. U septembru počinje Zadruga, a sada ćemo da saznamo i ko ulazi u šesticu.